Ujedinjena Srpska je prepoznatljiva politička snaga u Srpskoj i BiH. Imamo svoje predstavnike u vlasti, a sada želimo da to bude i u Bijeljini, izjavio Milan Trninić, nosilac odborničke liste Ujedinjene Srpske za Skupštinu grada Bijeljina, povodom početka izborne kampanje ove stranke. Ova snaga, ova energija koja je potpomognuta sa iskustvom, sigurno će pokazati u narednom periodu da Bijeljina zaslužuje jednu ovakvu stranku i ovo je nešto novo. Ovo nije samo priča pred izbore da mladi treba da lijepe plakate, da mladima treba pružiti šansu samo u tom periodu. Kao rezultat rada je i najmlađi šef izbornog štaba koja je četvrta godina političkih nauka i svakako da struka i nauka treba da budu na pravim mjestima. Još jednom, želim vam dobrodošlicu u Bijeljinu, drago nam je što ste nas posjetili, a isto tako želim da pozdravim moje kolege i nadam se da ćemo ovako da proslavimo i 16. novembra kada budu rezultati izbora. Sastanku upriličenom povodom početka izborne kampanje prisustvovala i Natalija Trivić, šef glavnog izbornog štaba Ujedinjene Srpske. Ona je poručila da je gradski odbor u Bijeljini dobro organizovan i da će ostvariti dobre rezultate na predstojećim izborima. Što nam daje veći vjetar u leđa nego upravo to što smo ipak utvrdili da apsolutno imamo potpuno pravo da idemo na izbore i to nam daje vjetar u leđa da im pokažemo zapravo svima da mi možemo ne bolje, već najbolje. Ujedinjena Srpska u Bijeljini, Milan kaže, nadamo se da ćemo, bit ćemo iznenađenje. Ja smatram da nećemo biti iznenađenje jer smatram da mi moramo postići rezultat. Jer ja vjerujem da vi svi ne radite danas ovaj mjesec kampanje, već samo radite u principu na potvrđivanju vaših sigurnih glasova koji ste uradili u prethodne dvije godine u kontinuitetu. Iz tog razloga jako je važno da budete što više prepoznatljiviji u svom gradu. U Ujedinjenoj Srpskoj kažu da imaju kontinuiran rad i da očekuju oko 4000 glasova na predstojećim izborima u Bijeljini.